Nakon što je parlament federacije odbio da raspravlja da se u pregovorima o gradnji buduće ceste Sarajevo-Beograd traži i insistira da ide preko Tuzle, kao predsjednik kluba vijećnika VOS-a u gradskom vijeću Tuzla inicirao sam tačku dnevnog reda i raspravljalo se o tome. Doneseni su zaključci da se od vijeća ministara Bosne i Hercegovine vlade federacije traži da uradi sve što je potrebno kako bi se obezbijedilo da ovaj put ide preko Tuzle. Postoji ekonomska evidentna opravdanost. Preko Tuzle i Bijeljine put je dug 160 km. Preko Višegrada gdje je išao samo 8 km preko federacije do Srbije put je dug 350 km. Ovdje u Tuzli imamo najmogoljudniji kanton, dakle, gledajući kompletan kanton, dakle, onda imamo aerodrom gdje bi privrednici mogli mnogo bolje plasirati svoje proizvode, a Vizer evidentno odgovara na sve zahtjeve, te i sa te strane postoji ekonomska opravdanost da ide preko tuzlanskog kantona, odnosno Tuzle. A na kraju, sama Tuzla koja je, evo, bukvalno predaleko od Sarajeva, gdje imamo, kako većina nas kažemo, najduži put od 120 km, bila bi adekvatno povezana sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine, sa ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine. Iz svih ovih razloga tražimo da parlament federacije radi u interesu federacije Bosne i Hercegovine, a ne u interesu lobija i lobista iz Srbije.